Dugo smo se dvomili šta da radimo sa tom pijacom i u razgovoru sa ljudima, sa meštanima, sa prodavcima, sa korisnicima, sa ljudima koji su navikli da tamo bude pijaca, ipak smo odlučili da pijaca ostane, s obzirom da je to ambijentalna celina pod zaštitom Zavoda za spomenike kulture, odlučili smo da projekat upravo za natkrivanje te pijace uradi taj zavod. Projekat je urađen, prezentovan i nama i javnosti i ja se nadam da ćemo u narednom periodu naći izvore finansiranja za realizaciju ovog projekta. Projekat je vredan, kao što vidite, negde oko 1,1 miliona eura. Dakle, to će biti otvorena pijaca sa zajedničkim krovom u skladu sa svim pravilima koje nam je zavod sugerisao da i dalje štitimo tu ambijentalnu celinu, a kao što sam rekao, u vezi sa projektom izgradnje nove autobuske stanice, jer ćemo iskoristiti prostor na kojoj se nalazi trenutna neuslovna autobuska stanica, da i taj prostor uredimo i da bude u funkciji buduće otvorene pijace.